Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušalci, dobar dan. U današnju temu dana imam čast i zadovoljstvo da ugostim najboljeg crnogorskog biciklistu, bjelopoljca Demira Molića. On je osvojio 9. mjesto na međunarodnom takmičenju Igre malih zemalja Evrope. Dobar dan i dobrodošao u temu dana. Dobar dan, bolje vas našao. Sa kakvim osjećanjima si došao sa ovog događaja? Pa, svakako sam pozitivni i samim tim, kao što sam učestvovao i predstavljao Crnu Goru na tako velikom takmičenju i kao jedini sportist iz Bjelopolja sam bio sa svom tom crnogorskom ekspedicijom među 47 najboljih sportista Crne Gore iz svih pojedinačnih sportova, jednog ekipnog, svakako pozitivni utisci. Toliko sam dugo čekao to takmičenje, nažalost nisam baš zadovoljan rezultatom, očekivao sam mnogo više. Malo je falilo da se plasiram eto do medalje, ali eto, nadam se da će za 2 godine biti bolje kad će se ove igre održavati u Crnoj Gori. Šta je nedostajalo da se plasiraš bolje? Pa, ja sam sebe krivim za takav rezultat. Nisam uspio da podnesem sad taj pritisak koji sam imao u glavi i prva 2 kruga baš nisam dobro krenuo, a start je najbitniji u našem sportu. Tako da tek nakon 2 kruga je proradila ona želja i volja u meni i počeo sam da sustižem takmičare i na kraju 5 krugova za mene nisam navikao na tako kratke trke, obično je to 6 ili 7 krugova u cross countryu, tako da 9. mjesto od 28 takmičara je neki solidan rezultat kad uzmem obzir da je ispred mene svega na pola minute bio 4. Tako na minuti nešto je bio treće plasirani, tako da imalo je prostora da se napreduje i da se dođe do boljeg plasmana, ali o tom sad i nije toliko bitno govoriti šta je bilo 9. mjesto. Ipak je 9. mjesto zavidan rezultat. Da. Ko je bio prvi, ko je bio drugi, iz kojih zemalja su takmičari bili? Prvi, drugi i treći su bili stari takmičari mene, pogotovo prvoplasirani koji je već iskusni šampion Luksemburga Nissen Soren, koji je u svijetu veoma popularan takmičar, koji ima i preko 35 godina, tako da ja sam od njega 11 godina mlađi, tako da vjerovatno u to doba ću ja sa lakoćom osvajati kao što je on to uradio ovog puta. Drugoplasirani je nacionalni šampion Kipra i trećeplasirani šampion Liechtensteina, odnosno Andore, koji je također kvalitetan i učestvuje na svjetskim kupovima i veoma bitnim i jakim takmičenjima svjetskim. Iz kojih još zemalja su bili takmičari? Pa igre malih država okupljaju 9 država Evrope koji nemaju preko 1 milijun stanovnika. Osim Crne Gore, tu je Luksemburg, Liechtenstein, Andora, Kipar, Crna Gora i još 3 države koje su jako kvalitetne, imaju dobre pozicije u Evropi, u našem sportu, zato što su baš zbog toga što su male države, jako, jako bogate financijski i sportski, tako da mogu vrlo lako da se plasiraju na olimpijske igre i na takmičenje jačeg ranga. Tako da je ovo bukvalno bilo kao neko malo evropsko prvenstvo u našem sportu. Ti si bio jedini biciklista, ali tako, koji je predstavljao Crnu Goru? Jeste, jedini u cross countryu. Postojala još i 2 biciklističke discipline, to je hronometar i vožnja na drumu. Nažalost, od strane Olimpijskog komiteta nisam bio prijavljen za te trke, samo za mountain bike, tako da sam jedini predstavljao Crnu Goru u ovom sportu. Dakle, svakako privilegije je biti dio takmičenja koje se realizuje svake druge godine. Koliko si bio dana tamo i kako su izgledali treninzi? Koliko dugo si se pripremao? Pa, 2 godine sam bukvalno maštao o tom danu. Mnogo emocija, stvarno je učestvovalo svemu u tome, uspona je padova. Rano sam počeo ove godine sezonu kako bi se što bolje adaptirao za to takmičenje. Čak sam i trenirao što više kod kuće jer je nadmorska visina San Marina negdje na nivou Bjelopolja. Tako da sve su pripreme bile uprte samo na to takmičenje.
Naravno, poslije toga ima veliki broj takmičenja ove godine na koje treba da se usredsredim, ali to je bio prvobitni cilj. Tamo sam boravio 8 dana sa kompletnom delegacijom Crne Gore i svim takmičarima iz ostalih sportova. Dao sam im naravno svu moguću podršku zajedno sa svojim trenerom i selektorom Borisom Markovićem, bilo polja također, i imali smo punu podršku od svih iz Olimpijskog komiteta i tokom svog boravka tamo. Pomenuo si nadmorsku visinu, zašto je ona bitna za bicikliste? Pa bitna je sama adaptacija temperature i terena. Naprimjer, ukoliko je sportista tipa iz nekih primorskih gradova gdje je nadmorska visina oko 0 do 100 metara, to će loše utjecati na njega ukoliko se takmičenje dešava na visini 1000, 1500 metara. Različiti je postotak kiseonika, na što većoj nadmorskoj visini procenat kiseonika je manji, tako da to utiče i na disanje, na kvalitet i mogućnost samog sportiste da pokaže svoj kvalitet. Tebi u svakom slučaju bilo pogodno za pripremu za ovo takmičenje. Baš je bilo slično nadmorska visina. Da. Pored ove nagrade, iza tebe su brojna priznanja, bio si dakle proglašen za najboljeg sportistu Bijelog polja 3 puta za redom, onda najbolji biciklista Crne Gore. Koje si još nagrade osvojio i koliko ti one znače, i eto možda koju bi onako izdvojio koja ti najviše znači? Medalja koja mi najviše znači u karijeri je treće mjesto na šampionatu Balkana u Bugarskoj prije 3 godine, još kao mlađi senior. Sam se izborio za tu medalju, što je ujedno i jedina crnogorska biciklistička medalja u tom uzrastu ikada ostvarena u našem sportu. Tako da sam na to naravno ponosan, pored toga i sedmostruki šampion Crne Gore u mountain bike-u različitim kategorijama. Zatim, kao što ste pomenuli, trostruki najbolji sportista svog grada. To mi je onako neka najviša milaska, tako ta nagrada. Naravno, potrudit ću se da ove godine također predstavim svoj grad u što boljem svjetlu. Također mi je napomenuo i za što se grada tiče i MOSI igre koje sam 3 puta osvajao i pomogao svom gradu da kao ekipno budemo prvoplasirani. Nadam se da će ove godine također to biti urađeno u Pljevljima, jer se ove godine MOSI igre održe u Pljevljima. I još pored svih ovih nabrojenih takmičenja su i medalje na međunarodnim muci i takmičenjima C3 i C2 kategorije koje su održavale u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Crnoj Gori. Ti si dakle učestvovao i u regionu i u inostranstvu, je li tako? U kojem si još zemljama učestvovao van regiona? Pa osim regiona, tu su naravno takmičenje koje smo prije 4 godine imali u Kini, zatim Luksemburg, Njemačka, i to su uglavnom neke zemlje koje su nama oko pristupačne. Obično organizator nama obezbijedi sav smještaj i sve što je potrebno jednom sportisti na tom događaju, tako da kad god imam poziv od nekog organizatora, rado se odazovem. Koliko ti znači učešće u inostranstvo i regionu, ne samo u Crnoj Gori? U Crnoj Gori si, da kažem, i domaći. Pa da, u Crnoj Gori se ne dešavaju toliko često takmičenja u ovom sportu. Godišnje imamo 3 ili 4 takmičenja, uključujući državna prvenstva koja su svake godine obavezna. Tako da u regionu naravno da volim da učestvujem, samim tim što promišljam svoj grad, svoju zemlju i najprije sebe kao sportistu, tako da bi mogla da se plasiram u neki bolji klub i tako napredujem iz godine u godinu. Zašto su bitne takmičenja za, evo recimo, biciklista? Pa svako takmičenje je naravno najbolji trening prije svega. Ja prije početka svake sezone, kada pravim kalendar, odredim koje su prioritetne trke i koje su manje prioritetne, tipa neke kupove i neka, tako reći, obična takmičenja gdje ne učestvuje više od 100 takmičara, kategorizujem kao trening trke. Obično su to takmičenje u Bosni, Srbiji i Crnoj Gori.
Albaniji, to u regionu. Naravno, od najvećeg značaja su mi ove godine bile igre malih država, zatim državno prvenstvo u Rumu i mountain bike-u, kao i balkansko prvenstvo, zatim par maratona, evropski šampionat i to su neke ciljeva za ovu godinu. A jesu li nagrade uvijek potvrda kvaliteta sportiste ili se može desiti neka okolnost pa priznanje pripada nekom drugom ko možda u tom trenutku i nije zaslužio tu nagradu? Pa naravno, dešava se često samim tim zbog kvarova, nekada defekata na biciklu, nekada i nije baš, ne bude baš moj dan pa ne mogu da pružim svoj maksimum, kao što je na primjer sad bilo na igrama malih država. Na primjer, dešava se na maratonima da se često i zaluta zbog neke ili loše markacije ili nekoncentracije takmičara, tako da dešava se stvarno da neko ko je baš outsider i koji nije toliko spreman pobijedi, ali se nakon već na sljedećem takmičenju ili nekom brzom periodu to već iskristališe i dođe do izražaja najlepije. Iza tebe su godine napornih treninga. Koliko dugo se baviš ovim sportom i kako je sve počelo? Ovo je moja deveta takmičarska sezona. Sve je počelo od djetinjstva, krenući da skinem neke kilograme, pa sam se prijavio u lokalni biciklistički klub Ciklomont, koji je tada postojao u Jedini u Bijelom Polju. Tako da sve je tako krenulo malo po malo. Sa drugarima smo organizovali treninge dok nismo naučili, edukovali se u tom smislu. Poslije, sada već je broj takmičara u Crnoj Gori jako niskom nivou, sam mentalitet djece i sporta se u stvari promijenio. Biciklistički savez Crne Gore nije, nažalost, u prethodne 2, 3, 4 godine ne funkcioniše baš kako treba i samim tim kada dođe sportista, odnosno biciklista u klub ili savez, on ne dobija neku podršku i bude matiran i samim tim prestane da se bavi s ovim sportom. Šta je najbitnije za mladog čovjeka koji želi da se bavi biciklizmom? Koje su to stvari kojih treba da se odrekne i šta treba da mu bude light motiv, misa vodilja? Pa, kao i u većini sportova, biciklizam je mnogo zahtjevan po velikom broju kriterijuma, zato što se boravi prije svega na polju, pri veoma i lošim vremenskim uslovima, moramo uvijek imati vodilje, to su takmičenje i osvajanje nekog takmičenja kao cilj. Odricanja su ogromna samim tim, i što nema i pogotovo u mojem dobu ni noćnih izlazaka, ni nemam pojma raznih dešavanja koje moji vršnjaci, na primjer, rade. Pritom, u sve ovo mora se obratiti pažnja i na školovanje i na posao, da sve to ide po redu i kad se sve te kockice slože, dobije se pravi sportista koji će dugo trajati i uz naravno podršku pravih doći do svih tih ciljeva. Ti si uspješan arhitekta ili tako? Pa, završio sam fakultet za politehniku koji ima dodira s arhitekturom i na to sam naravno isto ponosan. Diplomirao sam još prije 2 godine, tako da u roku sam sve završio to, sada trenutno sam i zapošljen i sve uspijevam da popunim do posljednjeg, tako da i to je naravno jedna velika, velika satisfakcija za dalji rad i napredovanje u ovom sportu i poslu. A kako uspijevaš da uskladiš sve obaveze i na poslu i biciklizam i privatne obaveze, da se družiš, da izlaziš? Da li uopšte izlaziš u stvari? Pa desi se, noćni život stvarno nikako, jer ukoliko sportista želi da ostvari svoj cilj, jedna mala prepreka može da ga ospori u čitavoj sezoni. Zašto bi ja rizikovao tipa jednu noć da bi čitave te godine treniranja i truda baci uzalud za rad nekog zadovoljstva. Tako da svi poroci moraju da se ostaje sa strane kako bi pravi onaj sportist, iskreni sportist uspio, kako bi bio primjer mladim naraštajima koji tek dolaze. Mora jednostavno, to sam sebi dao za cilj i to me vodi, a kako uspijevam
naravno 24-časovna posvećenost i poslu i sportu, misli o tome na vaše slobodno vrijeme kratko, tako da u slobodno vremenu nađem prostora da i prošetam sa prijateljima i družim se sa djevojkom, porodicom, naravno sve to. Kod prosječnog čovjeka 6 do 8 sati je neki normalan period, tako da trudim se da, pored svih obaveza, imam 8 sati sna. Za sada nemam sa time problem, dok sam studirao je bilo jako tijesno postići sve i ispite, učenja, treninge i takmičenja, ali sada evo kad sam završio, konačno uspijevam da sve to uskladim i to je naravno jedna vrlo bitna stavka, jer koliko god se trenira, mnogo je bitniji oporavak nakon svega toga. Vjerujem da poštuješ i praktikuješ poseban režim ishrane. Šta je to što konzumiraš za vrijeme, toku pripreme za neko takmičenje? Pa nema tu nekih razlika u toku pripreme i van priprema. Uvijek je režim ishrane prisutan, od visokoproteinske ishrane, preko ugljenih hidrata, vitamina, minerala, naravno uz određenu suplementaciju koja je uz konsultovanje sa stručnim licima jednom sportisti je potrebno. Uspijevam da uskladim svu tu ishranu koja je naravno u biciklizmu jako, jako potrebna i bitna iz razloga što su ogromni izdaci kalorijski i soli, minerali i voda koje potrošimo tokom treninga, tako da vrlo je bitno vratiti sve te supstance u organizam i da bi sutra dan normalno mogao da funkcioniš. Dakle, hrana je bitna uopšte za sve sportiste, ne samo bicikliste, je li tako? Naravno, za sve sportiste. Koliko sati dnevno treniraš? Moj minimalni trening iznosi negdje 2-2,5 sata i kada je dan odmora, rijetko imam potpune pauze kada se ne pripremam baš za neko takmičenje, ali jedini odmor od 5 dana jeste van bicikla, jeste poslije sezone u novembru, gdje adaptiram polako tijelo za nešto novo, za teretanu, za neke vježbe snage, tako da trenizi traju od 2-2,5 sata pa sve do 4-5-6, zavisi ako se priprema za neku drumsku trku etapno ili neki klasik koji traje 200-220 km, naravno za to je potreban potpuno drugačiji režim treninga i to je neki period, znači 2-2,5-6 sata. Da, dakle kontinuirano treniraš svakodnevno, ili tako? Svakodnevno, da. A koji su najveći problemi bicikliste? Pretpostavljam da imaš neke probleme prilikom treninga. Pa desi se tipa problem kao što sam imao prije 3 nedjelje kad sam imao na jednom takmičenju baš jak pad. To je bila jedna drumska trka u Tuzli, gdje sam učestvovao u grupnom padu od 6 biciklista, pri 65 na sat smo pali zajedno svi, naravno poslije toga sam uspio da ustane, nađem svoj bicikl, nastavim i završim trku u grupi. Nažalost, poslije toga sam trebao da imam UCI-C2 trku u Banja Luci, ali nisam uspio da se dovoljno oporavim za taj jedan dan, tako da sam se vratio kući svih tih narednih nedjelju dana. Pred odlazak u San Marino sam u zavojima, utegama morao svakog dana da treniram kako ne bi opala forma. Za to su neki problemi, naravno pored i nekada finansijskih problema u klubu i savezu, kako na primjer neko takmičenje nemate mogućnost da odete. Zatim postoji kvarovi na biciklu koji su jako skupi. Jedan takmičarski bicikl za seniora košta nekih 6.000 eura, što je činjenica da je veoma jako skup sport, pored opreme koja je dodatne, koja je potrebna, sprinterica, kacige, dresova, rukavica, da jedan biciklista bude kompaktan i da sve to ide pravi tok. Šta je sa sponzorima? Imaš li sponzore? Pa od ove godine, pošto sam u novom klubu u Podgorici, uspjeli smo da sakupimo neke sponzore, tipa sponzore za suplementaciju, za teretanu u Bijelom polju i Podgorici, zatim
biciklističke radnje iz Podgorice koja nas nadbijeva sa dijelovima, tako da je to za početak za ovu godinu jako dovoljno da se krene u sljedeću godinu i pregovore sa nekim još jačim sponzorima. Još uvijek nemamo baš podršku od Podgorice gdje je registrovan klub, tako da eto, nadamo se sljedeće godine da će to doći na svoje. A kako se zove klub u koji se trenutno uključen? Montenegro Focus Racing Tempo je biciklistički klub nastao u saradnji sa fabrikom bicikala Focus iz Njemačke, koja je također obezbijedila neki 60% popusta na nova bicikla, tako da to je razlog zašto se naš klub tako zove, a Tempo je biciklistička radnja iz Podgorice. Možda je to ovo prilika da pozovemo zainteresovane sponzore, da oni budu sa tobom, da sarađuju li tako? Naravno, biciklizam što se toga tiče je sponzorstvo jako, jako kvalitetan, samim tim što se sva takmičenja se dešavaju na otvorenom. Naprimjer, štampa na biciklističkom dresu određene firme može služiti kao reklama, također u nazivu kluba. Mi smo uvijek na takmičenjima u inostranstvu, tako da to je jedan odličan vid reklame za sve firme i sponzore koji imaju interesovanje. Da. Koliko su Crne Gore, odnosno Bijelom Polju, vrednije biciklizam? Pa, samim tim što je u toku rekonstrukcija, odnosno ponovna registracija Biciklističkog saveza Crne Gore, koji je trenutno ugašen od strane Ministarstva sporta, nadamo se da će biciklistički sport u Crnoj Gori konačno oživjeti u pravom svjetlu kako to zaslužuje, a što se tiče Bijelog Polja, naravno imamo punu podršku. Ovom prilikom bi se također zahvalio gradonačelniku, gospodinu Aleksandru Žuriću, koji je mnogo puta i sada i ovog puta za San Marino imao razumijevanje za mene i pomogao mi čak i financijski u nekim pripremama za sve ovo, tako da Bijelo Polje ima podršku i nadam se da će sve nastaviti tim tokom. Ja ću se potruditi da opravdam sva očekivanja. Tvoji planovi za naredni period? Pa, pošto je ovo pravi špic sezone, jun, juli, avgust, tu se dešavaju najbitnije takmičenje u sezoni. U junu, krajem juna, državno prvenstvo u Brumu, početkom jula MOSI igre šampionat Balkana i krajem jula evropski šampionat, maraton tri strane Kopaonika, kao i državno MTB prvenstvo. Sve je bukvalno sklopljeno u 4 nedjelje, tako da to je sada baš dolazi taj period gdje ću biti najviše zauzet, bukvalno uvijek van kuće, tako da sad je ovaj period baš bitan i poslije toga imat će naravno još neki desetak takmičenja poslije u avgustu, septembru, i koje će poslužiti čisto kao održavanje forme, reklama svog kluba i sebe kao takmičara, pa možda krajem godine i se i otisnemo na neko takmičenje na zapadu, tipa Njemačka, Luksemburg ili tako nešto. Dakle, pripreme su u velikom toku, ili tako? Jeste. I gdje najviše treniraš? Pa, pošto si rekao van kuće, ti i kod kuće treniraš, jer tako imaš ono statično biciklo? Da, ima trenažer na kojem se postavi takmičarski bicikl u pozicije i kada su mnogo loši vremenski uslovi, tipa vjetar, hladnoća, snije, kiše ili tome slično, treniram kod kuće, ali najviše volim naravno teritoriju Bijelog Polja, Podgorice i Bara, tu sam mnogo često, tako da poznajem sve te terene i odlično mi služi da mogu da isplaniram i putanje i da se kojim slučajem izgubim ili tako nešto slično. Već u četvrtak, dakle za 2 dana, ću boraviti na visinskim pripremama u Kolašinu sa svojim timskim kolegom, gdje smo podpomognuti od strane Alptree Camp firme, odnosno biciklističkog trening centra jedinog u Crnoj Gori, koji ima odlične uslove zajedno sa teretanom, bazenom, saunom i odličnim krojelicima kakvi Kolašin ima, samim tim što je nadmorska visina preko 1000 metara. Tu su okolne planine, Sinjavina, Komovi, Bjelasica, tako da je odlično mjesto za visinske pripreme na sportiste. Ja ti želim sreću na predstojećim takmičenjima, da osvojiš najbolji mogući rezultat koji možeš.
Pretpostavljam da ti učešće na igrama Mali zemalja Evrope bilo i satisfakcija za naredne takmičenja, ali tako? Sad si onako pun snage i elana za dalje? Da, mnogo sam i zagrižen da učem i dalje ka ovim sljedećim ciljevima. Vama naravno hvala na svojoj medijskoj podršci koje imam u ovom mnogo bitnom periodu, tako da nadam se da ni vas neću razočarati. Hvala puno. Poštovani slušalci, gost u današnjoj temi dana bio je najbolji crnogorski biciklista, Bjelopoljac Demir Mulić. Emisiju tonski realizovao Zoran Drakočević, foto i video Vladimir Jelić, uredila i vodila Enida Omerhođić. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radija Bjelopolje.